Okupljeni građani odbrojavali su vrijeme španskoj političkoj eliti. Mnogi među njima nosili su grčke zastave i parole "Promjene su sada". Akcija je posvećena nedavnoj pobjedi radikalne ljevičarske partije na parlamentarnim izborima u Grčkoj. Partija Podemos, iako osnovana prije manje od godinu, već vodi u različitim istraživanjima javnog mnijenja. Kao što možete da vidite, sve je više ljudi svakog dana, svih dobnih grupa. Umorni smo od postojećeg političkog stanja. Već 10 godina trpimo ovakvu vrstu demokratije i jedne te iste partije u poslednjih 30 godina. Mislim da ćemo uspeti da uradimo nešto slično kao Grci. Lideri stranke će u slučaju pobjede na izborima, kao i Siriza, revidirati uslove otplate vanjskog duga. Mislim da će ovo imati velikog odjeka, jer je prije godinu bilo teško zamisliti šta će Podemos postati. Da bismo promijenili dvopartijski sistem zbog kojeg smo propatili, potrebna nam je snaga treće partije. Lider Podemosa, Pablo Iglesias, rekao je da 2015. treba biti godina odlučnih promjena u Španiji, kada će se narod izbaviti od kaste politikanata, koja vlada državom u korist krupnog kapitala, i otvoriti put nasušnim potrebama građana. Jakov Avram, Al Jazeera.